Sutra kreće nova sezona Prve lige Republike Srpske, a Rudar Prijedor u prvom kolu ide na gostovanje ekipi Krupe. Riječ je o jakom protivniku, osvajaču duple krune u protekloj sezoni, ali iz Rudara poručuju da u Krupu idu po bodove. Inače, su jedan od jačih klubova organizovani u Republici Srpskoj. Imaju određen kvalitet, što su i pokazali prošle sezone, tako da očekuje nas jedna teška utakmica. Međutim, i mi isto tako imamo neke svoje adute i svoje ambicije. Znači idemo tamo, ne idemo sa bilom zastavom, naprotiv idemo, mi smo Rudar Prijedor, mi smo klub koji mora svaku utakmicu da ide na pobjedu. Atmosfera pred derbi je na dobrom nivou, iako je tu dosta novih igrača koji se još prilagođavaju. Fudbaleri poručuju, učinit će sve da se kući vrate sa 3 boda. Spremali smo se dobro kroz ove pripreme. Znamo šta nas čeka tamo, jak protivnik, možda u najgorem trenutku da baš prvo kolo igramo protiv Krupe, ali znamo njihove slabe strane, znamo njihove dobre strane i tako smo se spremali, idemo tamo na pobjedu. Igrački kadar je drastično izmijenjen u odnosu na prošlu sezonu, 20 igrača je otišlo iz ekipe, ali je s druge strane tu dovedeno i dosta pojačanja koja su već bila dio Rudareve škole, kao i neki fudbaleri sa strane. Također, Bujić neće moći da računa na kapitena Pekiju, Marmata i Kejtu. Utakmica sa Krupom igra se od 17:30.